Vršilac dužnosti načelnika opštinske uprave Sjenica Nusret Nuhović razjasnio je pravnu nedoumicu koja se odnosila na odluku Upravnog suda koji je odbacio žalbu kandidata za odbornika u Skupštini opštine Sjenica Andrije Milinkovića, kojim je tražio poništaj odluke Skupštine opštine Sjenica o potvrđivanju odborničkog mandata Marka Pantovića. Iz sadržine ove sudske odluke jasno proizilazi da sve odluke koje su donete na dan 7.10.2020. godine od strane ove odborničke grupe nisu pravno valjane i ne uživaju sudsku zaštitu u smislu da na osnovu njih sud, upravni sud, može da postupa i da pruža sudsku zaštitu zainteresovanim licima, u ovom slučaju Andriji Milinkoviću, pa je iz tog razloga došlo do odbacivanja njegove žalbe, jer je sud procenio da pravno ne postoji odluka Skupštine opštine Sjenica po pitanju potvrđivanja mandata Pantović Marku, bez obzira što je takvu odluku Upravnom sudu dostavio Momir Kovačević, predstavljajući se kao da je predsjednik svoje Sjenice. Nuhović kazao da se ovim dokazuje da se radi o pravnoj nepostojećoj odluci Skupštine opštine Sjenica o potvrđivanju odborničkog mandata Pantović, a time se također dokazuje da je Upravni sud prihvatio navode predsjednika Skupštine opštine Sjenica, profesora doktora Rejhana Kurtovića. Iz sadržaja sudske odluke jasno proizilazi da je sud prihvatio navode Skupštine opštine Sjenica, koje je izneo u odgovoru na žalbu predsjednik svoje Sjenica, gospodin Kurtović, u kojem je odgovoru naveo da Skupština opštine Sjenica, nakon što je bila prekinuta 7.10.2020. godine u skladu sa poslovnikom o radu SOE Sjenica, nastavila svoj rad 14.10.2020. godine i na tom nastavljenom zasedanju je donela odluku da se ne potvrdi mandat Pantović Marku iz razloga što nisu ispunjeni zakonski uslovi za to, a sa druge strane Skupština opštine je donela odluku kojom se potvrđuje mandat za odbornika Andriji Milinkoviću, pa je sada nastala jedna pravna situacija da je i Andrija Milinković izgubio zakonski osnov za traženje sudske zaštite po pitanju svog odborničkog mandata, obzirom da mu je 14.10.2020. godine Skupština opštine Sjenica potvrdila da je on odbornik u SOE Sjenica počeo od 14.10.2020. godine, tako da nema više pravnog interesa na strani ovog odbornika Andrije Milinkovića i to su uglavnom razlozi za odbacivanje njegove žalbe kojom je tražio poništaj pravno nepostojeće odluke o potvrđivanju mandata Pantović Marku, a koju odluku je donelo samozvana grupa odbornika SOE Sjenica, koju je predvodio i sa njom manipulisao Momir Kovačević, proglašavajući sebe da je predsjednik SOE Sjenice, što je u suprotnosti sa zakonom, u suprotnosti sa poslovnikom Skupštine opštine Sjenica, i samim tim je sud dao pravnu ocenu da sve odluke koje su donete od strane ove odborničke grupe ne proizvode pravno dejstvo i ne uživaju sudsku zaštitu i ne mogu da budu predmetom zakonskog izvršenja. Podsjećamo da ranije informativna služba opštine Sjenice je saopštila da Nermin Kamberović je svojim neistinitim, zlonamjernim i tendencioznim izjavama pokušao da obmane i uznemiri javnost opštine Sjenica, Sandžaka i šire, sve zarad svojih ličnih pretenzija da postane predsjednik opštine Sjenica. Ovakvim obmanama Nermin Kamberović nanosi štetu građanima i lokalnoj samoupravi Sjenice, saopšteno je medijima.